Klub malog futbala Novi Pazar pobjedio je Novu Pazovu sa 4-0 u meču 12. kola prve futsa lige koje je Dvorani Pendik pratilo oko 200 gledalaca. Vođstvo domaćinu doneo je Milan Mutavđić u 14. minutu, što je bio i jedini gol u prvom poluvremenu. U nastavku najprej kapiten Pazara Celdin Ređović u 30. minutu dvostručio prednost, a već u narednom minutu sve dileme oko pobednika otklonio je Veroljub Vukadinović. Konačnih 4-0 za Novi Pazar postavio je Ledin Sadović u 37. minutu. Sve pohvale za moju ekipu večeras. Znači, ovako treba da izgleda jedna ekipa koja igra fudbal, zaista. Znači, nismo solirali, držali smo se nekog sistema, držali smo se nekog dogovora. Stvarno sam zadovoljan svime što sam vidio večeras. Ispoštovali smo, što se kaže, ono, malte ne čitav dogovor neki koji smo imali. Fala je realizacija, ali ona nam fali čitave sezone, nažalost. Što se tiče utakmice, pokazalo je Pazar svoju moć, dobra ekipa, odlično vidim da su fizički spremni, pretend za prvo mesto, za titulu i iskreno moje čestitke da uđu u finale i da prvi put i osvoje titulu. Pazar je ponovo drugoplasirani u elitnom takmičenju sa 28 bodova, dok je Nova Pazova i dalje pretposlednja, deveta sa 6 bodova. Pazar će u sljedećem kolu gostovati Jastrepcu, a Nova Pazova će dočekati ekipu Fona.